Pozdrav, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Ljubavna priča Halila Ibrahima Džihanisili Turkugul je romantična priča našeg vremena o kojoj se najviše priča. Prije svega, Sila Turkugul je vrlo popularna glumica i model u turskoj kinematografiji i industriji TV serija. Nakon što je Sila Turkugul upoznala Halila Ibrahima Džihana, jako ga je impresionirala, iako je odnos između para u početku ostao samo prijateljstvo, vremenom je postao bliži. Sila Turkugul je otvoreno izjavila da ne može odustati od Halila Ibrahima Džihana. Izazvala je mnogo kontroverzi u javnosti. Činjenica da je veza Sile Turkugul i Halila Ibrahima Džihana bila u centru pažnje dovela je do toga da javnost prati svaki potez para. Smatra se da će veza između para biti teško nastaviti bez podrške njihovih porodica, zbog vjerovanja u porodičnu strukturu turskog društva. Ljubavna priča Halila Ibrahima Džihanisili Turkugul privlači veliku pažnju turskog društva. Vezu između para svi željno iščekuju. Iako je teško da se veza između para nastavi, bez podrške njihovih porodica, činjenica da Sila Turkugul otvoreno kaže da ne može odustati od Halila Ibrahima Džihana, pokazuje da je veza međusobno između njih dvoje jaka. Veliki pozdrav!